idemo sada kratko do Tivta. Tamo nas čeka koleginica Ljiljana Ljesar da vidimo šta se dešava u Tivtu. Ljiljana, dobro jutro. Dobro jutro, Bojana, tebi i svim poštovanim gledocima kraj malih ekrana. U okviru opštine Tivat i Sekretarijata za privredu osnovan je Biznis Infocentar. Mi se upravo ovog jutra nalazimo u Biznis Infocentru, odnosno u prostorijama ovog centra, i na tu temu razgovarat ću sa Milijanom Dubak iz Sekretarijata za privredu. Dobro jutro, Milijana. Šta sve predstavlja Biznis Infocentar? Dobro jutro, Ljiljana. Pozdrav za vas i sve gledaoce televizije Vijesti. Biznis Infocentar, kao što ste rekli, osnovan je 2022. godine kao jedna neformalna jedinica u okviru Sekretarijata za privredu opštine Tivat. Moram napomenuti da ovaj prostor u potpunosti adaptiran od strane opštine Tivat, a da je velikim dijelom opremljen od strane Kraljevine Norveške u okviru UNOPS-ovog projekta Norveška za vas. Prije samog ulaska u ovu investiciju i realizaciju njenu, mi smo odradili elaborat o opravdanosti osnivanja preduzetničkog inkubatora, i ono što će Biznis Infocentar predstavljati u punom kapacitetu, dakle, donešena je 26. juna ove godine odluka o njegovom osnivanju u formi DOO, to je jedan jak podsticaj razvoju preduzetničke inicijative u opštini Tivat, razvoju co-working i prakse, jačanju zanatstva, preduzetništva, naročito podsticanje osnivanja novih biznisa, i nadamo se da će privući digitalne nomade u Tivat, jer imamo informaciju da je veliki broj njih prisutan u Crnoj Gori, tako da smatramo da bi njihovim privlačenjem u naš grad mi dobili jednu dodatnu vrijednost i unaprijedili znanje. Šta je cilj opštine Tivat sa ovim projektom? Pa evo, već sam navela neke od naših ciljeva. Također moram istaći ono što je sigurno, mi smo u fazi pripreme odluke o ulasku, o kriterijumima ulaska, boravka i napuštanja Biznis Infocentra. To će sve detaljnije biti razrađeno. Ono što je definitivno prepoznali smo, a ovaj elaborat je to i potvrdio, da su početnicima u biznisu veliki trošak, znači oni fiksni troškovi pored plata, to su troškovi zakupa kancelarije i troškovi knjigovodstva. Tako da smo planirali da tokom prve tri godine poslovanja za start-up usluga, prostor kancelarijski ovdje bude zaista po jednim povoljnim subvencionisanim uslovima za sve njih, a usluga knjigovodstva tokom prve godine da bude potpuno besplatna. Naravno, priča Biznis Infocentra nije samo to, već mnogo više. Mi planiramo ovdje da to bude jedno čvorište gdje će svi naši preduzetnici, kako početnici, tako zanatlije i zrela preduzeća, moći da dobiju pravovremenu informaciju za unapređenje svog biznisa, da organizujemo obuke i radionice, sajmove, i naravno, što je vrlo bitno, saradnju da ostvarimo sa akademskom i obrazovnom zajednicom, kako bi kod mladih afirmisali i jačali taj preduzetnički duh. To mnogo znači građanima koji žele da se bave preduzetništvom. Pa nadam se, evo, baš na ovoj sjednici Skupštine koju smo imali, ova naša ideja je dobila podršku, da kažem, i od opozicije. Oni su pozdravili to pored naših odbornika, i neki kontakti koji smo ostvarili već u Podgorici, u ministarstvu i na fakultetu, Univerzitetu Crne Gore, zaista je bila pozitivno prihvaćena ova ideja. Sigurna sam u to. Koji su trenutno aktuelni programi i pozivi u Sekretarijatu za privredu? U našem sekretarijatu trenutno je otvoren poziv, odnosno 11 mjera podrške u skladu sa planom podsticajnih mjera za poljoprivredu. On je otvoren do 15. oktobra. Ja ovom prilikom pozivam sve poljoprivrednike da se prijave koji to već nisu uradili. Tokom trećeg kvartala ove godine planira se, kao i uvijek, znači, da se raspiše javni poziv za podršku ženskom preduzetništvu. Moram istaći da smo tokom prethodne dvije godine u potpunosti istrošili sredstva opredjeljena za ovu namjenu, tako da smo ove godine rebalansom ovaj iznos povećali sa 30 na 40 hiljada. Osim ova dva, također bih istakla i pozive u okviru Ministarstva ekonomskog razvoja za podršku privredi. To je program mjera za podršku konkurentnosti i program mjera za unapređenje zanatstva. Sve informacije svi zainteresovani mogu dobiti kod nas u Sekretarijatu za privredu, bilo da dođu lično putem maila privreda@opštinativat.me ili našeg kontakt telefona 032 661 347. Hvala, Milijana, na izdvojenom vremenu. Hvala najljepše i vama.
Poštovani gledalci, čuli ste sve o Biznis Info centru, a mi se vidimo nešto kasnije. Bojana?